Direktorica Agencije za sprečavanje korupcije Jelena Perović napisala je u decembru 2020. godine tek penzionisanoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici da žali što je uhapšen njen dugogodišnji telohranitelj, policajac Darko Lalević, kojeg terete i da je pomogao kriminalnoj grupi odgovornoj za pokušaj ubistva novinarke Olivere Lakić. Prethodnih dana vijesti su objavile da je nekadašnja predsjednica Osnovnog suda na Cetinju Jelena Perović svojevremeno sa te pozicije tražila i dobijala sugestije od Medenice. Sindikalna organizacija Agencije za sprečavanje korupcije pozvala je direktoricu Jelenu Perović i menadžment da podnesu ostavku i da prestanu da urušavaju ugled institucije i funkcije koju obavljaju. Svi su se nadali da će savjet ASK sa Momčilom Radulovićem na čelu kao predstavnikom NVO sektora i pored naših upornih ukazivanja na propuste izvršiti kontrolu rada direktora, što mu je bila jedina bitna nadležnost. Nažalost, prevarili smo se, naveli su u saopštenju. Oglasio se i potpredsjednik vlade Momo Koprivica, koji je saopštio da će inicirati da se pokrene izbor novog savjeta Agencije za sprečavanje korupcije, koji bi se, pored ostalog, bavio i odgovornošću aktuelne direktorice i dodao kako je nedopustivo da na čelu institucije kao što ASK ne bude profesionalac, već partijski poslušnik i eksponent funkcionera, koje je zapravo trebao kontrolisati. Snimak iz Gornjeg Milanovca u Srbiji je otopio i najhladnija srca. Previše je ružnih stvari, loših vijesti, tragedija i hronika za nama, a sve se manje priča o lijepim stvarima i dobroj djeci koja zaslužuju da što više ljudi vidi njihove podvige i dobra djela. Jedan snimak koji je nastao u Gornjem Milanovcu topi i najhladnija srca. Kako se vidi na snimku, ispred škole je stajao dječak, toplo obučen sa kapom na glavi. Pored njega je šetao pas, a dječak je, uprkos hladnoći, skinuo svoju jaknu i ostao u kratkim rukavima kako bi ugrijao psa. On ga je obmotao svojom jaknom i uzeo u ruke, stavio ranac na leđa i krenuo. Komentari ispod ovog snimka su se samo nizali. Albanski gradovi su postali gradovi duhova, jer mladi ilegalno bježe u Britaniju u potrazi za boljim životom. Tinejdžeri u jednom od najsiromašnijih oblasti u Albaniji nisu odustali od svojih snova o migriranju u Britaniju, uprkos tome što poreski obveznici Ujedinjenog Kraljevstva finansiraju program vrijedan 8,4 miliona funti kako bi ih podstakli da ostanu kod kuće. Novac je nedavno namijenila vlada Ujedinjenog Kraljevstva da se potroši na otvaranje novih radnih mjesta i programe zajednice u regionu Kukeš, gdje je lokalni gradonačelnik pokrenuo kampanju da ubijedi građane koji su emigrirali da se vrate u svoju domovinu. Zbog masovne migracije, glavni grad ove oblasti Kukeš i okolna planinska sela su označeni kao gradovi duhova, jer je toliko mladih ljudi i porodica otišlo, a iza njih je ostala samo starija generacija. Region u sjeveroistočnoj Albaniji, u blizini granice sa Kosovom, ima najveći procenat stanovništva koje živi ilegalno u Velikoj Britaniji ili traži azil, a njihov broj je prošle godine porastao na skoro 16.000. Zavod za hidrometeorologiju i seizmologiju je izdao upozorenje na opasnost zbog očekivanih obilnih padavina, jakog južnog vjetra i morskih talasa u utorak 28. novembra. Također upozoravaju da se i u petak i u subotu 1. i 2. decembra očekuju intenzivnije padavine i jak južni vjetar.